U Srbiji će po prvi put biti održano evropsko prvenstvo u planinskom biciklizmu, a grad domaćin biće Novi Sad. Kako bi organizacija ovako velikog sportskog događaja protekla besprekorno, juče je u Šidu održan radni sastanak organizatora sa direktorima biciklističkih klubova iz Šida, a koji su se pokazali kao dobri domaćini sličnih takmičenja. Ono što je najvažnije takmičenje u Srbiji ove godine, to je evropsko prvenstvo. Nadamo se učešću biciklističkih klubova iz Šida, kako takmičarski, ali tako i u organizacionom timu. Ovo je najveće takmičenje u Srbiji u biciklizmu i svi mogući resursi su nam potrebni. Biciklistički klub Šid je poznat kao odličan organizator trke ulicama Save Šumanovića i te organizacione sposobnosti celog tima na čelo sa Dušanom Gojićem su nam i te kako potrebni u Novom Sadu. Vrhunski rezultati koje postižu mladi biciklisti oba šidska kluba rezultat su odličnog i pravilnog rada. U narednom periodu biće im pružena još veća podrška. Došao sam u Šid iz dva razloga. Jedan je prvo da vidim otkud toliko uspešnih sportista, biciklista iz Šida i kako da tako jedna mala sredina ima dva jako uspešna kluba u biciklizmu u Srbiji, znači ne u Vojvodini nego u Srbiji. Ono što pratimo na takmičenju da su u pojedinim kategorijama deca iz Šida između sebe trkaju za pobedu, da svi ostali klubovi iz Srbije, Beograd i svi ne uspevaju, kažem, u nekim kategorijama mlađim da budu tako uspešni kako je tu u Šidu. Jednota je napravila ovu jako lepu stazu na kojoj smo imali i Kup Srbije prošle godine. Grad Šid je poznat kao odličan domaćin trka, ulicama Save Šumanovića je najjača trka koja se vozi u Srbiji i to je još međunarodna, pored toga što je Kup Srbije. Evropsko prvenstvo u planinskom biciklizmu organizuju Biciklistički savez Srbije, Vojvođanska asocijacija biciklističkih klubova i Biciklistički klub Novi Sad. Verujemo da će biciklisti iz Šida svojim učešćem na ovom takmičenju opravdati poziciju najboljih u Srbiji.